Izgradnja kružnog toka u blizini srednjoškolskog centra odvija se već nekoliko nedelja, a prilikom današnjeg obilaska gradilišta direktor javnog komunalnog preduzeća Crnica Paraćin Dejan Stojković rekao je da je svrha ove investicije efikasnije odvijanje saobraćaja i smanjenje saobraćajne gužve. Radovi se za sada odvijaju nešto usporenijom dinamikom zbog velikog problema na koji smo naišli, a to u pitanju su veliki broj instalacija koji se nalazi ispod ove same raskrsnice. Međutim, rešili smo sve to i očekujemo da se u narednim danima stvarno intenziviraju radovi, da to stvarno bude vidljivo i očekujemo neki realni završetak za nekih 40-50 dana. Izgradnjom kružnog toka i novog drumskog mosta na Crnici u nastavku ulice Dragoljuba Jovanovića, ovaj deo grada dobiće potpuno rekonstruisani izgled, a pristupni delovi i trotoari biće takođe prilagođeni novim potrebama stanara. Sve se radi iz programa rekonstrukcije gradskih ulica. Konkretno, dakle, ovde se radi o uglu ulice doktora Dragoljuba Jovanovića i Branka Krsmanovića. U planu nam je da sve naše, dakle, raskrsnice gde trenutno imamo semafore odradimo kao kružni tok. To je bolje iz više razloga, smanjujemo i naše održavanje što se tiče samih semafora, zatim ubrzavamo saobraćaj, smanjujemo, dakle, gužvu u saobraćaju, tako da je to neki plan za budući period i plan nam je, dakle, da svake godine maltene po jedan kružni tok odradimo u našem gradu. Za izgradnju kružnog toka, odnosno raskrsnice kod srednjoškolskog centra, opština Paraćin izdvojila je 15 miliona dinara sa PDV-om.